Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Učesnici sajma, cijenjeni gosti, dame i gospodo, čast mi je i zadovoljstvo da vas sve u ime organizacionog odbora sajma najsrdačnije pozdravim. Pripala mi je posebna čast da pozdravim najmlađe učesnike sajma, a to su djeca iz dječjeg vrtića Dušo Basović. Ovogodišnji sajam preduzetništva u Bijelom Polju organizuje se u čast velikog jubileja 10 godina nezavisnosti Crne Gore. Ideju za organizaciju sajma dalo je Ministarstvo prosvjete, a organizatori su obrazovno-vaspitne ustanove Bijelog Polja, lokalna samouprava i turistička organizacija. Na sajmu preduzetništva bit će izloženi suveniri sa simbolima Crne Gore. Suveniri su proizvod ručnog rada djece i omladine obrazovno-vaspitnih ustanova naše opštine i skroman su, ali iskren i od srca doprinos proslavi 10-godišnjice nezavisnosti Crne Gore. Najmlađa populacija Bijelog Polja uzrasta od 5 do 19 godina zadnja 3 mjeseca napravila je 1000 suvenira sa isto toliko želja i poruka za dobrobit domovine Crne Gore. Ja sam jutros posjetio sve štandove i pogledao suvenire. U istinu sam oduševljen bogatstvom ideja, ljepotom i kvalitetom proizvoda. Sve čestitke i pohvale djeci i omladini bjelopoljskih obrazovno-vaspitnih ustanova. U ime organizacionog odbora sajma čista petica svima. Suveniri se sami po sebi preporučuju za ukrase u domovima, kancelarijama, u ugostiteljskim objektima i sl. Radi toga, poštovani građani i građanke Bijelog Polja, dođite danas u halu sporta u Nikolcu u vremenu od 10 do 13 časova i pogledajte izložbu suvenira. Uživat ćete. Novčana sredstva sakupljena na ovom sajmu bit će upotrijebljena u humanitarne svrhe. Donirat ćemo ih ustanovama Tisa i Oaza koje se brinu o osobama kojima je potrebna tuđa pažnja i njega. Ja koristim priliku da se zahvalim svima na ovoliko masovnom prisustvu ovdje u hali sporta. A sada pozivam potpredsjednika opštine gospodina Petra Smolovića da vam se obrati. Poštovane dame i gospodo, poštovani prisutni izlagači, predstavnici institucija i vaspitno-obrazovnih ustanova, cijenjeni gosti, a posebno naš premijer. Sa velikim zadovoljstvom i zaslužnim poštovanjem prema budućem tradicionalnom sajmu suvenira, čast mi je da ime opštine Bijelog Polja u svojstvu potpredsjednika za preduzetništvo, investicije i ekonomski razvoj otvorim ovu značajnu manifestaciju. Lično nosim osjećaj divljenja prema stvaralačkom duhu mladih preduzetnika koji su prvo osmislili, a zatim izradili ovako prelijepe suvenire. Ovo bogatstvo materijala i oblika transformisanih u upotrebnu vrijednost dokaz su stvaralačke snage i talenta naših mladih generacija. Te
dokaz kulturnog identiteta naše opštine i države u celini. Ovi suveniri nemaju samo umjetničku vrijednost, već realnu ekonomsku, kao promotor naše kulture i turističkih potencijala države i opštine. Ako se neki od ovih danas prezentiranih ideja pretoče u realne biznise i na taj način obezbijede egzistenciju pojedincu i u sopstvenoj porodici, to će biti dokaz da kultura i preduzetništvo mogu blisko da sarađuju na obostrani interes. U tom cilju opština Bijelo Polje stoji na raspolaganju kao i do sada. Na kraju, poštovani izlagači, želim vam da budete uspješni sa ličnom opštinom, da vi to već veliko jeste. Proglašavam sajam otvorenim.